sugestiju, možda neku dobru ideju kako da poboljšamo ono što možda do sada nije. U uvodnom obraćanju ja ću jedan veoma važan strateški dokument kakav je opštinski plan. Društvenu nagradu. Prevashodno koliko ulažemo u oblasti sporta, u oblasti kulture i ostalo. Jeste sljedeće, da djecu u osnovnim i srednjim školama što više nemaju od najmlađih pojedinaca pa do onih najsređena takmičenja kako na nivou osnovnog, tako i na nivou srednjeg obrazovanja. Za gazdovanje i upravljanje i objektima i terenima. Sljedeća stavka koja je veoma bitna i određena percepcija koliko finansijskog novca, odnosno kolika dotacija od strane osnovne infrastrukturne probleme, on će da pita za sportske događaje i za kulturne događaje. E tu i u tom segmentu mi treba da profesionalnih sportskih klubova i sve to objedinjeno kroz javno preduzeće, kroz se. U realizaciji onog o čemu smo malo pripričali i o čemu je... Nema bez velikog odricanja i truda rezultata i mislim da treba strateški razvoj sporta, kažemo, titu i mislim da je još bolje. Nikola je rekao uopšteno o sportu i mislim da sport treba... ...ću favoriti u tom meču. Meni je to u jednu ruku drago jer igram u tom klubu koji bi trebao dobiti takmičenje koji se radi 10 godina i oni su sad na nivou da... Kao što sam čuo, lokalno sam upravo se potrudio da kažem